U fokus okruglog stola proširenje Evropske unije od Sofije do Londona bili su rezultati i perspektive za zemlje Zapadnog Balkana. Na ovom skupu je učestvovala i Mira Radenović, član Gradskog veća za urbanizam i zaštitu životne sredine. Evropske integracije za Srbiju su veoma važna tema i pre svega zbog toga što je to državna politika Republike Srbije i što stremimo punopravnom članstvu Evropske unije. Još od 2014. godine Berlinski proces je nešto čime se ozbiljno bavimo, odnosno nešto što ide uz sadržaj samih evropskih integracija. Kroz konferencije koje su održane u Berlinu o zemljama znači Zapadnog Balkana, pa preko konferencije u Beču, Parizu i Rimu, vidi se u stvari koliko je važna ova tema ne samo za zemlje Zapadnog Balkana, samim tim i Srbije, već i samoj Evropskoj uniji kao jednoj globalnoj organizaciji koja teži da se, da se proširi i na zemlje Zapadnog Balkana. Skup je organizovao Centar za istraživanje migracije u Beogradu. U saradnji sa ambasadom Republike Bugarske, delegacijom Evropske unije u Srbiji i fondacijom Konrada Adenauer. Veoma je važno doći u Novi Sad i razgovarati o evropskim integracijama. Ja volim ovaj grad, da su ljudi evropski nastrojeni. Verujem da će se za nekoliko godina Srbija pridružiti Uniji. Današnju konferenciju smo zajednički organizovali sa ambasadom Republike Bugarske u Beogradu sa idejom da na kraju njihovog šestomesečnog predsedavanja sagledamo u kojoj meri su prilično ambiciozni ciljevi koje su oni postavili na početku predsedavanja, a koji se između ostalog tiču i ponovne aktualizacije proširenja Evropske unije na zemlje Zapadnog Balkana. Znači, ideja je da sagledamo koliko su ti ciljevi bili uspešno postignuti i koliko su zaista bili i ostvarivi. Na okruglom stolu su razmotrene glavne karakteristike bugarskog predsedavanja Evropskom unijom, čiji se šestomesečni mandat završava krajem juna. Razgovaralo se i o tome koliko su njihovi prioriteti i očekivanja zemalja Zapadnog Balkana bili realni i ostvarivi.